Predsjednik opštine Kučevo potpisuje ugovor o saradnji sa Zavodom za radiologiju i ultrazvučnu dijagnostiku Eurodijagnostika iz Beograda. Predsjednik opštine Kučevo Novica Janošević potpisuje ugovor o saradnji sa savjetnikom direktora Zavoda za radiologiju i ultrazvučnu dijagnostiku Draganom Vukojičićem. Ugovor predviđa da će se zaposlenima i članovima njihovih porodica omogućiti da dijagnostičke usluge snimanja korištenja medicinskih uređaja, magnetna rezonanca, skener, ultrazvuk, kolor Doppler, digitalni mamograf i rengen, sve ovo mogu zakazati u roku od 24 časa, a da izvršene usluge u zavisnosti od iznosa plate putem administrativne zabrane na 2, 3, 4 ili 5 mjesečnih rata. U datoj izjavi predstavnik Eurodijagnostike Dragan Vukojičić je istakao da će se kroz kontakte sa direktorom Doma zdravlja u Kučevu Miroslavom Milivojevićem biti sagledane mogućnosti da se i ostalim građanima opštine Kučevo omogući korištenje njihovih usluga u uslovima sličnim kao i zaposlenima u opštinskoj upravi i javnim preduzećima i ustanovama čiji je osnivač opština Kučevo. Ja sam predstavnik privatne ordinacije koja se zove Eurodijagnostika iz Beograda, savjetnik sam direktora i danas smo došli ovde u Kučevo, opštinu Kučevo, da bi potpisali ugovore prvenstveno sa opštinom Kučevo i sa svim javnim ustanovama iz Kučeva, ugovor o međusobnoj saradnji, gde će svi zaposleni u javnim ustanovama opštine Kučevo i u samoj opštini Kučevo imati mogućnost da dobiju brzu dijagnostiku i brzo rešenje za zdravstvene probleme koje imaju. Još jedna pogodnost koju smo mi ovom prilikom dali mogućnost ljudima, građanima Kučeva, da preko zaposlenih u Domu zdravlja takođe dobiju brzu dijagnostiku po povoljnim cenama i na odloženo plaćanje.